Najduža ulica u Vrbanji, ulica Radi Radića, dobit će oko 1,4 km potpuno nove rasvjete. Ovoj mjesnoj zajednici to je i tekako nedostajalo. Najveći je ovo pojedinačni projekat koji se realizuje u ovoj godini. Mještani su zahvalni predstavnicima grada. Kažu, mnogo toga je urađeno proteklih godina na ovom mjestu. Ima tu još dosta projekata koje je potrebno realizovati. U Vrbanji, da budem iskren, ovdje je dosta toga urađeno. Pogotovo od 2008. do sada uloženo je preko 4 miliona. Imamo ovdje kolektor kanalizaciju, pa smo kanalizaciju dole prošle godine uradili. Još ima djelimično nekih krakova, ali bože moj. Tako da imamo još trotoare, imamo dječji vrtić koji nam je prioritet. Na rješavanju komunalnih problema u našem gradu nastavlja da se radi. Vrijednost radova u Vrbanji iznosi oko 30.000 konvertibilnih maraka. Nastojimo da u svakom dijelu grada, prigradskom ili seoskom području se radi barem neki projekat. Ove godine je to dakle javna rasvjeta u Vrbanji. Evo, tu smo sad razgovarali o onome šta bi trebalo da se radi od iduće godine, šta su prioriteti od doma do trotoara. Dogovarat ćemo sa savjetom mjesne zajednice. Osnovna ideja ili koncept je dakle da se u svakom dijelu grada rješava po neki komunalni problem i da svi osjete da su dio ove gradske zajednice. Izgradnja rasvjete trebalo bi da bude okončana do kraja ovog mjeseca. Mještani Vrbanje imaju još nekoliko prioriteta, ali kako kažu, nema sumnje da će oni uskoro da budu realizovani.